Evo danas krećemo sa pripremama za prolećni dio sezone, pred nama je 6 sedmica i mišljenja sam da je to sasvim dovoljno da se kvalitetno pripremimo za nastavak sezone. Ono što treba istaći jeste da smo zadržali gro sastava iz jesenjeg dijela sezone, otišao sam Stojanovski koji se vratio u Srbiju i Gavović koji je otišao u Policijsku akademiju. Ovdje je s nama ponovo Ognjen Mojović i u planu nam je da dovedemo nekoliko igrača. Kao što znate, pred nama je pripremni period, sigurno da neće biti lako svake pripreme su same po sebi teške, pogotovo u ovim ovakvim uslovima. Na našem stadionu još uvijek je snijeg, na pomoćnom terenu također snijeg, tako da će uslov za rad biti malo otežan, međutim, šta je tu je, na nama je da radimo, da ispunimo sve zamisli stručnog štaba, da se što bolje pripremimo za izazove koji nam dolaze. U pregovorima sam sa par igrača, što iz prve lige, što iz premijer lige, pa ćemo vidjeti šta ćemo uspjeti da dovedemo. I u planu je odigravanje naravno kontrolnih utakmica, imamo već zakazanu utakmicu za 31. januar protiv premijer ligaša Ivana iz Konjica, u planu je odigravanje utakmice sa Famosom iz Vojkovića, sa Romanijom iz Pala, Goražda i ekipom Drine iz Išljena. Tačne datume i satnice ćemo vas obavijestiti naknadno i kao što još jednom želim da kažem svim svojim saigračima i sličnom štabu želim sretan početak priprema da zaobiđu povrede i da se što bolje spremimo za izazove koji nas očekuju.